Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Rasplesani koncert pod zvijezdama šarmantnih frajli. Mija Dimšić u listopadu stiže u splitske gripe. Vojko V. otkrio goste koncerta u Domu sportova. Na današnji dan rođen Kemal Monteno. Popularne novosađanke Frajle nastupile su u Parku Zrinjevcu povodom Food Film Festivala i Zagrebu podarile koncert za pamćenje. Druženje u Zagrebu uslijedilo je nakon fantastičnih nastupa održanih tijekom užurbane ljetne turneje u sklopu koje su Frajle posjetile gradove diljem regije. Stvarno nam je ovo leto bilo jako radno, ali nekako kad Zagreb počinje, za mene je prošlo kroz glavu, leti smo na moru, ali smo preko godine u Zagrebu, jako nas je obradovao ovaj koncert, pošto volimo Zagreb kao i naš Novi Sad, jako su slični. I ovaj, nekako je to u stvari otvaranje ove sljedeće sezone, ovaj koncert u Zagrebu. Nesumnjivo je da će koncerti i nadolazeće sezone biti rasprodani danima unaprijed. Koncerti Frajli dugo se pamte, a osim vrhunskog talenta ovih četiriju dama, za izvrsnu atmosferu zaslužna je i njihova interakcija s publikom. Volimo da smo baš u neposrednoj komunikaciji sa publikom u nekim gradovima koje dođemo. I onda čujemo neke pesme koje, na primjer, nismo svirali 100 godina, moramo malo da ih prosviramo da bismo svirali sve želje. Ali uvijek, naravno, to su naše pesme, najviše traže naše pesme. Tako da je to sjajno. Jedno je sigurno, Frajle osluškuju želje svoje publike, a u prilog tomu govori novi live album. Negde smo sa tim albumom ispunile želju i publice i nama. Dugo su ljudi tražili kada ćete snimiti taj koncert za poneti, tako da ugledao je svjetlost dana. Kao što ste sami rekli, 18 pesama, gledali smo onako da izaberemo nekako pesme sa koncerta od početka do kraja. Morale smo naravno da suzimo izbor, više sviramo na koncertu, ali kada ubacite CD stvarno zvuči kao da ste na koncertu i da prisustvujete od samog početka, vodimo vas skroz do kraja koncerta. Tako da mislim da ovaj je jedan lep koncert iza putovanja, da slušate kod kuće, kad god ne možete da dođete. Album je izdan u suradnji s Croatia Recordsom, a uz brojne autorske pjesme kao i popularne kavere, live album ima i humanitarnu notu, jer se prihod od prodaje albuma izdvaja za pomoć udruzi Sve za nju. To je udruga Sve za nju i mi nastavljamo, ne možda da kažem saradnju, ali prijateljstvo s udrugom Sve za nju i možete naći svuda i kupovinom albuma donirate udruzi Sve za nju, slušate super koncert. Humani ste i veseli na kraju dana. Do sljedeće prilike s Frajlama se možete družiti slušajući novi live album koji će zasigurno unijeti dijelić koncertne atmosfere i u vaše domove. Sve bi isto do posljednjeg retka. Višestruko nagrađivana kantautorica Mija Dimšić 20. listopada stiže u Split, gdje će u dvorani Gripe održati svoj prvi samostalni koncert. Mislim da ovo moj najveći zalogaj do sad, definitivno dvorana Gripe. Velika privilegija što uopće je netko iskazao toliki interes da mi pomogne da se tamo pojavim i evo naravno željela bi pozvati sve koji su zainteresirani, koji možda vole moju glazbu, koji možda čak i nisu do sad toliko upoznati, ali bi htjeli čuti kako to radimo, moj bend i ja, da dođu, da nam se pridruže, jer evo, nadam se da neće biti zadnji, da će biti još koncerata u Splitu tako velikih, ali ovo će uvijek biti prvi i zato će biti poseban i sigurno ću pamtiti evo svako lice koje vidim u publici do kraja života. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam. Ovu Slavonku uz Split vežu najljepše uspomene. Upravo su se u gradu pod Marijanom dogodili neki od najznačajnijih trenutaka njezine glazbene karijere. Od Splitskog festivala 2016. godine, kad sam izvela pjesmu Život nije siv, za koju evo tada niko nije mogao reći da će postati moj najveći hit, da će se po njoj zvati moj prvi album i tako dalje.
Na godinu sam se vratila s pjesmom Sunce, oblak, vjetar koja je odnijela nagradu po izboru stručnog žirija. Osim toga sam još dvije nagrade dobila, tako da sam evo otišla kući punih i ruku i srca. A osim toga se tu dogodio i Porin, moja prva dva Porina, od kojeg sam na ovom drugom ostvarila 6 ekipića sa svojim timom na koje smo svi izuzetno ponosni i evo kako onda ne bi zapravo Split bio mjesto uz koje sam sentimentalno jako vezana i kad god se tu vratim osjećam se kao kod kuće, tako da bit će velika čast nastupiti 20.10. Dok obožavatelji s nestrpljenjem iščekuju nove pjesme, debitanski album Život nije siv ne skida se s liste najprodavanijih u Hrvatskoj. Već je briljirala na dodjeli nagrade Porin, a sada je vrijeme da zablista pred punim gripama. Vojko V otkrio je goste na dolazeće koncerta u zagrebačkom Domu sportova. 12. listopada na pozornici će mu se pridružiti glazbenici koji se pojavljuju na albumu Vojko. Vuk Oreb, član Kiše metaka, koji je gostovao u pjesmama Cilit Bang i Rođendan. Beogradski MC Sky Vikluh, s kojim je napravljen banger Ceca u Parizu. I naravno Tonči Huljić, čija pjesma Gamele je semplirana za Pasto Italijanu. Od glazbenika koji se ne pojavljuju na albumu, Vojku će se pridružiti fantastičan splitski reper Stipe Srdela i zagrebačka trap banda High Five. Na današnji dan 1948. u Sarajevu rođen je jedan od najpoznatijih i najomiljenijih kantautora i šansonjera ovih prostora, Kemal Monteno. Odrastao je u skromnoj obitelji, otac mu je došao iz Italije, zaljubio se i ostao u Sarajevu. Njegovo podrijetlo utjecalo je i na njegovo stvaralaštvo. Kemal je njegovao poseban lirski, romantičarski glazbeni izraz, u kojem je na jedinstven način objedinio motiv bosanske sevdalinke s mediteranskim šarmom talijanske šansone. U drugoj polovici 60. godina prošloga stoljeća počinje svoju bogatu i uspješnu karijeru. Prvi nastup imao je na festivalu Vaš šlager sezone 1967. gdje je otpjevao vlastitu pjesmu Lidija. Od tada je miljenik festivalske publike u Sarajevu, gdje gotovo pa redovito odnosi prve nagrade kao izvođač, autor glazbe i teksta. Za šlager sezone nastale su neke od njegovih najljepših šansona, a krajem 70. njegove najljepše pjesme Gradu i domovini, koje postaju svojevrsne himne, Sarajevo, ljubavi moja i Zemljo moja. Montena se često moglo vidjeti na Opatijskom i Zagrebačkom festivalu, na kojima je redovito osvajao nagrade publike i žirija, a njegovi albumi prodavani su u zlatnim i platinastim nakladama. Tijekom svoje višeno bogate glazbene karijere kantautora, Kemal je stvorio ne samo vlastiti glazbeni potpis na domaćoj zabavno glazbenoj sceni, nego je svojim pjesmama pridonio i uspjehu kolega. Surađivao je s Arsenom Dedićem, Oliverom Dragojevićem, Terezom, Gabi, Zdravkom Čolićem i mnogim drugim prijateljima pjevačima. Za njih je potpisao stihove nekih njihovih najuspješnijih pjesama. Tijekom 90. s istim je kolegama ostvario i niz velikih dueta, a pored gore navedenih, za mikrofonom su mu se pridružili i Rade Šerbeđija, Daniela, Boris Novković, Crvena jabuka, Teška industrija i mnogi drugi. Svi oni okupljeni su na izdanju Kemal Monteno dueti, koje je Croatia Records objavila ove godine. Mi u tvome srcu, ljetva više mene.